Prvi susret učenika Pirotske muzičke škole sa vršnjacima iz Bugarske u sklopu prve međunarodne saradnje bio je zajednički koncert. Uspeli smo da uspostavimo međunarodnu saradnju sa Bugarskom, odnosno sa gradom Ćustendilom, sa njihovim čitalištem Bratstvo 1869 i bila nam je čast da budemo eto, njihovi gosti 24. novembra i da zajednički održimo koncert njihovih polaznika i naših učenika. Mi smo zapravo i hteli da kroz tu saradnju pokažemo koliko naša škola ima potencijala. Ovog puta smo poveli učenike iz Dimitrovgrada, njih sedmoro i četvoro učenika iz Pirota. To su bili učenici sa odseka klavir, violina i harmonika. A kod njih su nastupili učenici sa odseka također klavir, violina, harmonika, klarinet i imali su jako lep impozantan hor. I hor i orkestar ima i Pirotska škola, a raznovrsnost u odsecima je još jedna od mnogih mogućnosti saradnje koja je tek počela ovom jednodnevnom posetom. Ima puno mogućnosti za dalju saradnju, kažem, ovo ipak bio tek početak saradnje, išli smo tamo na jedan dan, deca su imala prilike da obiđu i kulturno-istorijske znamenitosti grada, da upoznaju to njihovu kulturu, tradiciju i grad. Sljedeća saradnja bi trebalo možda da traje i dva dana kako bismo više toga uradili. U planu su neke zajedničke aktivnosti poput kvizova znanja, zatim master klasova za učenike, za nastavnike. Jedna lepa razmena iskustava, razmena znanja, a na taj način su i naši učenici bili pravi ambasadori ne samo Pirota i Dimitrovgrada, već i Srbije. Učenici ove škole uveliko se pripremaju i za tradicionalne novogodišnje koncerte koji će biti održani u drugoj polovini decembra.